Konačni kolaps američke imperije započeo je 9. oktobra 2024. kada je američki predsjednik Joseph Biden otkazao planirani samit za pobjedu u Ukrajini, koje je trebalo da se održi 12. oktobra u NATO bazi Ramštajn u Njemačkoj. Tada su Sjedinjene Američke Države najzad došli do bolne spoznaje da njihov plan pobjede u nuklearnom ratu protiv Rusije ne ostvariv, piše nemački politikolog i historičar Erik Kuese za sajt New East Outlook. Ovaj san da Sjedinjene Američke Države mogu da pobjede u nuklearnom ratu sa Rusijom u krugovima američkog političkog establishmenta konačno odbačen odbijanjem plana pobjede Zelenskog. Ovaj san je, dodaje Kueze, započeo je 25. jula 1945. godine, kada je američka vlada počela da sanja o dominaciji punog spektra, odnosno kada je nameravala da vlada nad čitavim svetom. Ono što je za američki establishment bio 79-godišnji san, dodaje nemački istoričar, za sve ostale predstavljao je pravu noćnu moru. Ova istorijska prekretnica bila je dobro skrivena u magli ostalih vesti. Na primjer, Reuters je izvestio da Zelenski čeka novi datum samita nakon što je Biden odložio put u Nemačku. Krajnji cilj predstojećeg sastanka Bidena i Zelenskog trebalo je da bude koordinacija predstojećeg zauzimanja Rusije putem intenziviranja vojne podrške ukrajinskoj vladi. Bez američkog predsjednika Bidena više nije ni važno da li je održan sastanak grupe koja se naziva Kontaktna grupa za odbranu Ukrajine. Inače, ova grupa je poznata i kao Ramštajn grupa, koja okuplja 57 zemalja, od kojih su 32 države članice NATO-a, uz još 25 drugih zemalja. Najava ovog dugo planiranog pobedničkog samita stigao je iz Bele kuće 26. septembra 2024. Predsjednik Biden je odlučio da poveća bezbednostnu pomoć Sjedinjenih Američkih Država u Ukrajini, a predsjednik Zelenski da će na njemu predstaviti svoj plan za pobedu nad Rusijom. Predsjednik Biden je trebalo da bude domaćin sastanka na nivou lidera ukrajinske kontakt grupe za odbranu u Nemačkoj, na kojoj su dvojica lidera Biden i Zelenski trebalo da koordinišu napore sa međunarodnim partnerima o dodatnoj pomoći Ukrajini. Predsjednik Biden bio je odlučan da pruži Ukrajini svu potrebnu podršku za pobedu. Onda je Biden otkazao sastanak jer je navodno bio sprečen drugim hitnim obavezama. Kako dodaje nemački istoričar Kueze, izgleda da Biden i njegovi saveznici, što je samo drugo ime za američke kolonije, neće ni imati priliku da razmotre genijalni plan Zelenskog da pobedi u sukobu sa Rusijom, jer će Rusija međuvremenu da pobedi u Ukrajini. Kueze je svoj prethodni članak od 12. oktobra naslovio: izgleda da je Ukrajina izgubila rat sa Rusijom. Jasno je da Biden, za razliku od, na primjer, svog prethodnika Johna Kennedyja, ne odlučuje ni o čemu. Do ove bolne spoznaje došla je američka duboka država. Odlazeći Biden više neće imati prilike da odlučuje u Ukrajini, ako je ikad i odlučivao. Sada je na redu, konstatuje Kueze, raspad i kraj sada već 79 godina američke imperije. Prenosi portal alo.rs.